Ministar za boračka pitanja Zedo kantona Adnan Sirovica prisustvovao je svečanoj akademiji povodom 32. godišnjice od formiranja 327. viteške brdske brigade Maglajte zajedno sa brojnim delegacijama, položio cvijeće i odao počast na centralnom spomen obilježu šehidima, poginulim braniocima i civilnim žrtvama rata u parku Ljiljana. Ministar Sirovica je naglasio da je 327. viteška brigada imala presudnu ulogu u odbrani Maglajske regije, te da se nikad ne smiju zaboraviti događaji iz vremena agresije i svakodnevne bitke koje su se odvijale na području Maglaja, kao i žrtve koje su pale kako bi danas imali mir, slobodu i domovinu. Na današnji dan 92. formirana je prva Maglajska brigada, koja je prerasla u 201. odnosno 327. brigadu, a koja je sa pravom i zaslugama maglajskih branilaca dobila i zvanje viteška.